Ministri vanjskih poslova Evropske unije su danas na Boreljov zahtjev raspravljali o Zapadnom Balkanu i jačem angažmanu Evropske unije na ovim prostorima. Posebno se govorilo o našoj državi, jer je Borelj nekoliko dana prije ovog zasjedanja svjedočio nesložnosti našeg predsjedništva na zajedničkom sastanku. Taj sastanak je zapravo bio jedan od povoda za današnji sastanak ministara vanjskih poslova. Jedan od razloga su i razni non-paperi koji bi prekrajali naše granice, pa je i Evropska služba za vanjske poslove napisala vlastiti non-paper u kojem je istaknut jasan cilj, a to je pridruživanje Bosne i Hercegovine i svih ostalih zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Ali se isto tako jasno insistira i na reformama. Govoreći o reformama, Hrvatska se počinje izdvajati kao kontakt zemlja za razgovore Bosne i Hercegovine sa Unijom o pridruživanju, ali pod uslovom koji je naveden u hrvatskom non-paperu, a to su izmjene izbornog zakona. Ovaj sastanak dolazi i u vrijeme kada Slovenija, iz koje je navodno potekao navodni Janšin non-paper o prekrajanju bosansko-hercegovačkih granica, za nešto više od mjesec dana preuzima predsjedavanje Evropskom unijom, dok Unija strahuje od Janšine sličnosti sa mađarskim premijerom Orbanom. Podsjećamo, hrvatski non-paper su između ostalih potpisali i Slovenija i Mađarska. Na sastanku ministara vanjskih poslova Evropske unije u fokusu diskusije našle su se zemlje Zapadnog Balkana. Mnogobrojni non-paperi, neriješena pitanja i sve nestabilnija situacija u našoj zemlji tiču se i Evropske unije, ali i ostatka svijeta. Kao važan faktor, ali i kontaktna tačka Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom, samoinicijativno se nametnula susjedna Hrvatska. Kako prenose hrvatski mediji, Brisel je prihvatio hrvatski non-paper koji se odnosi na izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Hrvatski non-paper ranije su podržale Grčka, Mađarska, Kipar, Slovenija i Bugarska, zemlje koje imaju jako malo dodirnih tačaka sa Bosnom i Hercegovinom, ali su ipak odlučile da se umiješaju u njenu unutarnju politiku. Our partners have to deliver on democratic transformation, human rights and rule of law. It is key actually for their European path, but of course we have to help them and deliver on our part. This means the accession negotiation for North Macedonia and Albania and visa liberalization for Kosovo. Montenegro has to remain committed to the EU path, and Serbia has to focus on reforms and overcoming the legacy of war. But the most important challenging is the situation in Bosnia and Herzegovina. And here I would like to stress the importance of the concept of the three constituent people, which is actually an key for the country's functionality, stability and EU path. Grlić Radman smatra da ključ Bosne i Hercegovine na evropskom putu leži upravo u tri konstitutivna naroda, te da se to ne kosi sa presudom Sejdić-Finci. Podsjećamo da konstitutivni isključuju ostale, te da za Hrvate savršen model izbornog zakona zahtjeva mnogobrojne reforme Ustava Bosne i Hercegovine. Nameću se pitanja da li je Bosna i Hercegovina spremna na takve reforme i da li će reforme izbornog zakona koje zagovara Hrvatska dovesti do još većih diskriminacija u našoj zemlji. Šef evropske diplomatije Josep Borelj naglašava kako Evropska unija poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, te da je budućnost naše zemlje upravo u Evropskoj uniji. Evropska unija priznaje da se situacija u svijetu značajno promijenila, te da Evropska unija treba ojačati izgubljeni utjecaj na Zapadnom Balkanu. Činjenica je da su zemlje Zapadnog Balkana interesna sfera mnogih velikih sila kao što su Rusija, Kina, Amerika, ali i Unija. Ipak sve što dobijamo jesu saopćenja u kojima se navodi da se naši političari međusobno dogovore i provedu reforme kako bi stekli pravo na članstvo u Evropskoj uniji. Naši političari sami nikada neće postići dogovore, a mi nećemo ući u Evropsku uniju sve dok im ne postanemo istinski geopolitički cilj za kojeg će sa saopćenja preći na konkretna djela.